Radovi na jednoj od najznačajnijih kapitalnih investicija u Pećinačkoj opštini privode se kraju. Izgradnja modernog i kvalitetnog vrtića u Šimanovcima, čiji završetak planiran do septembra, rešit će višedecenijski problem smeštaja najmlađih stanovnika. To je veoma značajan, da kažemo, najznačajniji objekat u poslednje 4 decenije javnoj namene koji se gradi u Šimanovcima. Dugo se, kažem, čeka, roditelji su oduševljeni i zaposleni, naravno, u predškolskoj ustanovi će imati fenomenalne uslove za rad i razvoj dece. 170 dece trenutno boravi u vrtiću na drugom spratu školske zgrade u objektu koji nije namenski. Planirano je 300 mališana da upišemo i što nam znači jer je namenski, prostoran za decu, za bolje obavljanje vaspitno-obraznog rada, za bolje uslove za boravak dece i zaposlenih. Novi objekat vrtića u Šimanovcima prostiraće se na 1700 kvadratnih metara i zajednički je projekat pokrajinske vlade i lokalne samouprave. Sredstva koja su izdvojena za ovaj objekat su 220 miliona dinara iz pokrajinskog, iz sredstava pokrajine i oko 47 miliona dinara iz sredstava budžeta opštine Pećinci. Mi se nadamo da ćemo 1. septembra u ovaj objekat useliti prve mališane. Opština Pećinci se ubrzano razvija, a nova predškolska ustanova značajna je ne samo za Šimanovce, već i za ostala naseljena mesta i treba da omogući smeštaj za decu sve većeg broja zaposlenih u ovoj sredini.